I sasvim udar u Blasteru, znači danas snimamo drugačije verzije vozikanja preko Goća. Znači ovim putem ja ne mogu da se sjetim da smo nikad prošli, možda nismo prolazili, da. Nismo prolazili tako voda, ovo je čini se neka, da li je ovo hotel? A? Kako vrlo izgleda, jebote! Čekaj. Znači mogu da snimim to bilježak, a? Dakle, ovo je neka napuštena zgrada. I čosto su polupani prozori. Ovo je jezivo, ljudi. Ima tu nekih stepenica, nekih košarka. Da, ali... Čekaj da snimam ovamo. Čoveče. Čoveče. Ale ovo hotelčina koja je napuštena. Znaš li da i ovdje ima stepenice? Dobro. Ovdje ima isto nekud alata. Ovo je dio hotela koji je nevjerovatno napušten. Samo da vidim njoj da nekome. Ovo je taj dio koji smo mi vjerovatno nekad obilazili, ali ga se ja ne sjećam, nažalost. Ništa posebno, ljudi. Mala boja na mojim rukama neće škoditi, možda. Nevažno. Obilazak napuštenog hotela, ljudi. Sad ja idem na ovamo da počeli kod auta. Dobro.